U ulici Kralja Petra I. oslobodioca u Prijedoru jutros je pronađeno tijelo muškarca. Iz policijske uprave saopšteno je da je uviđajem utvrđeno da je riječ o osobi PM iz Prijedora. Na licu mjesta nisu pronađeni tragovi koji bi upućivali na postojanje elemenata krivičnog djela. Policija je pronašla tijelo prilikom obilaska terena. O svemu je obavješten tužilac Okružnog javnog tužilaštva u Prijedoru.